U dvorištu gimnazije u Bajinoj Bašti, koje nosi ime po najvećem srpskom botaničaru Josipu Pančiću, otvoren je mini park. U njemu su zasađene biljke karakteristične za Nacionalni park Tara. Projekat mini parka realizovali su zajedno gimnazija Josip Pančić i Nacionalni park Tara, koji su uključeni u projekat Svetskog fonda za zaštitu prirode. U sklopu njega realizovano je nekoliko aktivnosti, a završna je otvaranje mini parka Tare. Ovdje danas možemo vidjeti u različitim formama bogatstvo flore, faune, Tare, bogatstvo carstva gljiva, i to je nešto što smo mi sa ponosom još od prvog dana učešća na Akademiji za prirodu koju organizuje Svetski fond za zaštitu prirode isticali. Ovaj naš park u stvari simulira deo flore, onako u najužem smislu. Prikazali smo sastojne jele smrče bukve kao najzastupljenije šume na Tari, zatim šume crnog belog bora koje dominiraju na kaluđerskim barama i još niz zeljastih vrsta. Tu imamo božur, imamo lincuru, bršljan i tako dalje. Ima toga dosta. Suština ove akcije jeste da se zaštićeno područje približi gradu, odnosno najmlađima stanovnicima našeg grada. Međutim, kao što smo već pomenuli, mi smo imali jako dobru saradnju i sa gimnazijom i sa drugim školama na našoj opštini, tako da je ovo, samo što kažu, dodatni plus na svu tu saradnju, ali ovo je, neće ovo samo služiti ovdje deci iz ove škole, nego će biti jedan od načina da se park još malo približi gradu i sve te vrste koje predstavljaju naš park. Učenici gimnazije, koja je proglašena za ambasadora Nacionalnog parka Tara, kao čuvari Tare uputili su poruke ekološke odgovornosti. Otvaranje mini parka ulepšali su i mališani u kostimima sove, zeca, lisice i vuka, koji su sa medenom maskotom Nacionalnog parka Tara predstavili faunu Tare.